Sastanak održan jučer u Tesliću premijera Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i države, te šefa delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini, predstavnika MMF-a i Svjetske banke, ostao je prikriven velom tajne. Razgovaralo se o detaljima nacrta reformske ekonomske agende koju su već usvojile državna i federalna, a odbila vlada Republike Srpske. Donosimo detalje i dalje spornih pitanja. Državni premijer Denis Zvizdić, te entitetski Željka Cvijanović i Fadil Novalić, ali i ostali učesnici sastanka, izbjegli su jučer kamere. Tek saopćenje iz ureda državnog premijera, u kome se navodi da je tokom sastanka postignut visok stepen saglasnosti i definiran tekst koji bi u konačnici tokom iduće sedmice trebao biti i usvojen. Dobro obavješteni izvori TV1 navode da su premijeri zaista blizu dogovora o konačnom tekstu reformske agende, no da još uvijek postoje konceptualne razlike. Također, predstavnici Republike Srpske, saznajemo, nisu ni iznijeli sve zamjerke jer čekaju očitovanje entitetskih institucija. Dosta toga umeđu vremenu uspjeli da usaglasimo, ostalo još stvari o kojima treba da se razgovara u narednom periodu i ja cijenim da ćemo sljedeći sedmice već imati neke nove aktivnosti po tom pitanju. Sporan je, tvrdi naš izvor, način finansiranja, jer reforme će koštati kada se govori o rasterećenju kroz radno-pravni odnos. Naime, sporno je kako doći do reformskih rješenja, a ne ugroziti finansiranje van budžetskih fondova, to jest penzionog i zdravstvenog. Nije definirano hoće li se raditi o kratkoročnim ili srednjoročnim mjerama. Novi sastanak koji bi trebao biti održan u narednih nekoliko dana mogao bi donijeti i odgovor na pitanje nastavlja li Bosna i Hercegovina svoj put ka integraciji u Europsku uniju.